Večer Kur'ana u džematu Devetak koji je održano u džamiji Devetak otvorio je Mirzet Muškić, polaznik Mekteba džemata Devetak. Sve prisutne na ovoj večeri poselamio je dobrodošlicu zaželio Amel Efendija Muminović. Glavni imam Međlisa Islamske zajednice Puračić u Lukavcu Zijad Efendija Behabović u svom obraćanju je između ostaloga iskazao posebno zadovoljstvo zbog saradnje ovog Međlisa sa Međlisom Islamske zajednice Sarajevo. I mu'min i mu'minka su spomenuti u Kur'anu i evo neka vam je na čast ova vaša briga. Povedite posebno računa, ja vas molim, o ovoj svojoj djeci. Uzmite ih preda se, vjerujte, draga braćo i sestre, da naša djeca više neće ni poklona, neće više ni hedija. Naša djeca hoće nas, hoće očeve, hoće mame. Jeli, da s njima budu, da s njima proborave, a vi njih, jeli, u ovo što se zove Božijom kućom, u Mekteb, jeli, na veće Kur'ana, jeli, na hatmu i mnoge stvari koje evo krase ovaj umet i nas muslimane bosanske. Gost predavač na tradicionalnoj večeri učenju Kur'ana bio je dr. Ferid Efendija Dautović, glavni imam Međlisa Islamske zajednice Sarajevo. Večeras ću pokušati da vam približim kuransko značenje riječi emanet, povjerenje, koje treba da krasi svakog čestitog muslimana i muslimana. Uzvišeni Allah dželešanu u Kur'anu azimu šanu govori o vjernicima, mu'minima. U riječi mu'min imamo riječ emine, amene i emine. Dakle, i vjerovati, amene, vjerovati i ovo emine biti siguran. I musliman je, vjernik je, mu'min onaj koji vjeruje u Allah dželešanu i od koga su drugi ljudi sigurni. Vidjet ćemo i kroz hadise kako to definira i sam poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Uzvišeni Allah dželešanu u ovom proučenom ajetu i brojnim drugim ajetima kada govori o vjernicima opisuje vjernike i karakteristike vjernika. Hafiz Anes Efendija Mulić iz Tešnja, učenik je 3. razreda Behrambegove medrese u Tuzli. Učestvovao je na mnogim takmičenjima učača Kur'ana, a iza sebe ima bogatu biografiju, a svoje umijeće u učenju pokazao je i u džematu Devetak. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين آمنا بالله وصدق الله Bila je ovo noć u kojoj su vjernici mogli slušati ajete, savjete imama i hafiza. Tokom ove svečanosti džematlije su mogle uživati u prelijepim ilahijama kojeg su tokom ove noći učili članovi hora Međlisa Islamske zajednice Sarajevo, Miralem Efendija Babajić, magistar Salih Efendija Meštrovac i šerif Efendija Delić. Ja aunel garibi garibi selam alejk Ahmed ya habibi selam alejk Resulallah ya aunel garibi garibi